Poštovani gledaoci, dobroveče. Pratite Pljevaljsku hroniku za ponedeljak 25. jul. Na početku vijesti dana. Zbog požara kvalitet vazduha najlošiji u Podgorici i Nikšiću, u Pljevljima nešto bolja situacija. Pa cijena na berzi, a ne i u prodavnicama, ocijenili Lidija Rmuš iz Privredne komore i analitičar Mirza Mulešković. Značaj zdrave ishrane u funkciji zdravog života naziv je predavanja koje je organizacija slijepih za opštine Pljevlja i Žabljak organizovala za svoje članove. U okviru obilježavanja 85 godina od smrti patrijarha Varnave Rosića održana promocija knjige Konkordatska kriza i smrt patrijarha Varnave, autora Bojana Draškovića. Sjutro veče u javnoj ustanovi Centar za kulturu pozorišna predstava Miš legendarnog komediografa Branislava Nušića. Rudar porazom počeo sezonu. Iz Sekretarijata za društvene djelatnosti zadovoljni rezultatima sportista na 57. Mosi. Sjutra pretežno sunčano i veoma toplo. Zbog požara kvalitet vazduha najlošiji u Podgorici i Nikšiću, u Pljevljima nešto bolja situacija. Direktor Agencije za zaštitu životne sredine Milan Gazdić rekao je da požari nanose štetu u svim oblastima, pa tako i vazduhu, čiji je kvalitet u Podgorici i Nikšiću izvan propisanih vrijednosti. Požari, kako je pojasnio u emisiji Dobro jutro Crna Gora na televiziji Crne Gore, veliku štetu pričinjavaju kvalitetu vazduha u našoj zemlji. Trenutno stanje u Crnoj Gori najgore je u Podgorici i u Nikšiću. Znači, gdje su dozvoljene te vrijednosti skoro duplo preko tih dozvoljenih propisanih vrijednosti. U Podgorici i u Nikšiću je negdje oko 100 mikrograma koncentracije PM čestica. U Pljevljima je nešto bolja situacija, tu je negdje na granici od oko 50 mikrograma. U ostalim gradovima situacija je dosta povoljnija. Štetu od požara jako je teško procijeniti, a još teže je procijeniti kada će se oporaviti ekosistem. Mi u Crnoj Gori imamo sreću da imamo jako bogat biodiverzitet. Možda smo i prvi u Evropi po tome, istakao je Gazdić. Procjena je, kaže, da oko 95% požara izazove ljudski faktor, najčešće od puta. Često ljudi kroz prozor automobila bace pikavac i to pokrene požar. S obzirom da su vremenski uslovi pogodni za razvijanje požara, sve institucije apeluju na građane da obrate pažnju na ovaj problem, jer vatra je dobar sluga, ali loš gospodar. Primjer je i Slovenija, koja se danima bori protiv požara uz asistenciju vatrogasaca iz Hrvatske, Rumunije i drugih zemalja. Iz Elektroprivrede Crne Gore saopšteno je da snažna energetska kriza praćena sve većim nedostatkom energije i vrtoglavim rastom cijena na tržištu, koje trenutno dostižu i nevjerovatnih 510 megawatt sati, dodatno otežavaju i onako složenu energetsku situaciju u našoj zemlji. Zbog toga veoma je važno da se električna energija troši krajnje racionalno. Kako bi se izbjegla situacija u kojoj bi mogli da pribjegavaju planskom obustavama u isporuci energije krajnjim kupcima iz kategorije domaćinstva. Također upozoravaju i na ozbiljan rizik da se i pored dovoljno novca za uvoz potrebne količine električne energije neće moći nabaviti na tržištu. Stoga još jednom iz Elektroprivrede apeluju na građane da svojim odgovornim ponašanjem i racionalnom potrošnjom električne energije doprinesu uspješnom rješavanju izuzetno teške situacije u kojoj se ne svojom krivicom našao energetski sektor Crne Gore sa ozbiljnim implikacijama na ukupnu ekonomiju države. Na berzama već 3 mjeseca padaju cijene žitarica, kukuruza, biljnog ulja, šećera. Te povoljnost treba iskoristiti za formiranje robnih rezervi kako bi obezbijedili stabilno snabdjevanje i ne bi zavisili od eventualnih zabrana izvoza kojem pribjegavaju pojedine zemlje pod pritiskom krize. To su za Radio Crne Gore ocijenili Lidija Rmuš iz Privredne komore i analitičar Mirza Mulešković. Konstatuju da se u ovom trenutku i pored pada na berzama neće smanjiti cijene osnovnih životnih namirnica u trgovinama jer su zalihe obezbiđene za minimum 2 mjeseca po cijenama koje su u trenutku uvoza bile na maksimumu. Na berzama sedmicama unazad padaju cijene. Svjetska organizacija za hranu bilježi blagi pad prethodnog mjeseca pa su cijene prehrambenih proizvoda prosječno 10% niže nego u martu ove godine,
ali 23% više nego u uporednom periodu 2021. Konkretno, pale su cijene žitarica, biljnog ulja, šećera, a skočile mesa i mlijeka. Podatke o kretanjima za Radio Crne Gore saopštila je sekretarka Odbora za poljoprivredu i prehrambenu industriju u Privrednoj komori Lidija Rmuš. Cijene pšenice na berzi smanjene su za 5,7% u junu u odnosu na maj, ali su porasle u odnosu na jun lani skoro 50%. Cijene ulja smanjene su za 7,6%, a šećera za 3,5%. Međutim, bilježi se rast cijena mesa za nepuna 2%. Najviše je poskupjela piletina koja se najviše traži, a tržištu nedostaje zbog ptičje gripa. Preko 4% poskupjeli su mliječni proizvodi, odnosno ako se posmatra jun prošle godine 25%, navela Ermuš. Pa cijena prehrambenih proizvoda povoljan je trenutak za nabavku tih roba, pa i pravo vrijeme da se kod nas ubrzaju procedure formiranja rezervi. I ekonomski analitičar Mirza Mulešković u komentaru za Radio Crne Gore kaže da sadašnja kretanja na tržištu treba iskoristiti za nabavku dodatnih količina proizvoda kako bi imali stabilnost u oči jeseni koja će prema sadašnjim procjenama biti neizvjesna. I Rmuš i Mulešković su konstatovali da sada nije realno očekivati pad cijena prehrambenih proizvoda u maloprodaji jer su se trgovine, kako kažu, snabdjele u ranijem periodu kada su cijene na berzama bile visoke. Za sada pod globalnim utjecajem u Crnoj Gori samo su smanjene cijene goriva i to 11 centi za litar svih vrsta. Iz pčelarskog udruženja Matica Pljevlja obavještavaju pčelare, članove udruženja, da je sekretarijat za privredu opštine Pljevlja obezbijedio regres za šećer 50% za 4 kg po registrovanoj košnici. Članovi udruženja uplaćuju za 2 kg euro 76 centi po registrovanoj košnici na račun Matica Pljevlja 555-900-27-55-375-28. Preuzimanje šećera obavljaće se na stovarištu Jelena Promet. Pri preuzimanju šećera pčelar prilaže rješenje o registraciji gazdinstva, rješenje o registraciji pčelinjaka i priznanicu o uplati. Uplata novca treba se obaviti najkasnije do 27. jula, pošto preuzimanje šećera počinje 28. jula. Značaj zdrave ishrane u funkciji zdravog života naziv je predavanja koje je organizovao Savez slijepih za opštine Pljevlja i Žabljak, organizovan za svoje članove. Tokom godine organizacija slijepih za opštine Pljevlja i Žabljak realizuje brojne ideje i projekte kako bi slijepim i slabovidim licima olakšali sve životne korake. Posebno važnu ulogu u radu organizacije slijepih za opštine Pljevlja i Žabljak igra edukacija članova u raznim oblastima. Tako je u ponedjeljak 25. jula održano vrlo zanimljivo predavanje pod nazivom Značaj zdrave ishrane u funkciji zdravog života. Ovo predavanje je dio projekta unapređenja zdravstvene zaštite za osobe oštećenog vida, koji je podržan od strane Ministarstva pravde, ljudskih i manjinskih prava. Više detalja saznali smo od Žane Đačić, predsjednice organizacije slijepih za opštine Pljevlja i Žabljak. Značaj ovog predavanja jeste da se stekne i obogati znanje o pravilnoj ishrani u funkciji očuvanja i unapređenja našeg zdravlja. Postoji jedna poslovica da je bolje tražiti zdravlje na pijaci nego u apoteci. I s tim ciljem smo i organizovali ovo predavanje. Mi u okviru ovog projekta ćemo imati još nekoliko edukativnih radionica koje su značajne za unapređenje zdravstvenog stanja. To će biti radionice obuka za mjerenje krvnog pritiska uz pomoć aparata, medicinskog aparata sa govornim softverom. Zatim imat ćemo edukaciju za korištenje portala e-zdravlje i imat ćemo program fitnessa u trajanju od 3 mjeseca, tako da se nadam da će naši članovi imati i duhovno i fizičko zdravlje, povećan nivo i duhovnog i fizičkog zdravlja. U prvoj fazi projekta imali smo saradnju sa Institutom za lijekove i medicinska sredstva. Tu ćemo obezbijediti izradu uputstava na nekoliko formata, na željenom formatu, to jeste na Brajevom pismu u elektronskom formatu
i uvećanom fontu slova, to su uputstva za lijekove i terapije koje koristimo. I još jedan dio koji se odnosi na iniciranje novih zakonskih propisa, poboljšanje zakonske regulative za uvoz, nabavku i distribuciju medicinskih sredstava sa govornim softverom, jer se ovi aparati ne proizvode u Crnoj Gori i ne uvoze se zbog teških zakonskih propisa koje ima naša država, i tako da smo inicirali prilagođavanje i regulativu zakonodavstva u tom smislu da se omogući maloprodajama da se lakše nabavljaju ta medicinska pomagala. Prema podacima Instituta za javno zdravlje, laboratorije su na osnovu 1471 obrađenog uzorka registrovale 638 novopozitivnih slučajeva infekcije SARS-CoV-2, u Pljevljima 11 novih slučajeva. Kako je saopšteno iz instituta, od poslednjeg presjeka prijavljen je jedan smrtni ishod povezan sa SARS-CoV-2 infekcijom. Preminuli su u starosti 83 godine iz opštine Podgorica. Do 15 časova prijavljen je oporavak od 435 pacijenata. Broj trenutno aktivnih slučajeva u Crnoj Gori je 5782, a u Pljevljima 109. U prostorijama Srpske kuće, povodom obilježavanja 85 godina od mučeničke smrti patrijarha Varnave Rosića, održana je promocija knjige Konkordantska kriza i smrt patrijarha Varnave, autora Bojana Draškovića. Prisutnima na promociji obratio se sam autor i profesor dr. Veljko Đurić Mišina. U okviru obilježavanja godišnjice smrti patrijarha Varnave, pored služenja parastosa na Starom Varoškom groblju Pljevljima, za zainteresovane sugrađane poštovaoce lika i dijela patrijarha Varnave Rosića, održana je promocija knjige Konkordatska kriza i smrt patrijarha Varnave, autora Bojana Draškovića. Patrijarh Varnava je stradao u vrijeme Konkordatske krize 1937. godine, preminuvši 24. jula najvjerovatnije usled trovanja nepoznatom materijom. Ubrzo zatim preminula su i njegova braća Uroš i Aleksa, pa se pretpostavlja da su i oni otrovani. Predavanje o značajnoj istorijskoj ličnosti za Pljevljake, ali i za čitav pravoslavni svijet, održao je profesor dr. Veljko Đurić Mišina. Ukoliko crkava je kao sveštenoslužitelj služio, služio je u tri crkve. Ruskoj, gde je zamonašen, služio u Carigradskoj patrijaršiji, gde je bio vladika Veleško-Debrski, i u Srpskoj patrijaršiji, gde je bio mitropolit, vladika, mitropolit i patrijar. Koliko je poživeo? 57 godina. Iz kojih krajeva? Odavde. Gde je se zadojio duhom pravoslavnim srpstvom? U manastiru Svete Trojice. Iz koje porodice? Bogobojažljive, sklona religiji, tradiciji, kulturi, predanju i sve tako da je. Kako? Pa stariji brat mu je bio profesor bogoslovije u Prizrenu u tog momentu, također u Turskoj carevi. Prisutnima se zahvalio i autor knjige Bojan Drašković. Zahvaljujem i vama, dragi gosti, dragi Pljevljaci, i milo mi je što se nalazim među vama, jer ja sam faktički kao istoričar i rođen na ovom mestu pre 10 godina. Upravo zahvaljujući Veljku Đuriću, koji mi je posle fakulteta završenog studija i posle godina lutanja i traženja posla ponudio prvi rad da objavim Bolest i smrt o patrijarhu Varnavi. Ove godine sam od tog rada, šireći tu temu, a prethodno objavljujući u ovih 10 godina na neki način i knjigu o Alojziju Stepincu, tako da sam proučavao dosta i Rimokatoličku crkvu i bavio se također na zahtev gospodina Veljke Đurića Mišine. U njegovom muzeju sam uzimao glavni materijal. Dovršio je knjigu Konkordatska kriza i smrt patrijarha Varnave, koju, nažalost, ovde ne mogu da vam predstavim, zato što nije stigla još uvek je u štampi i kod izdavača. Glas javnosti je objavio. Tako da, na neki način, ovde među vama danas obeležavam neku vrstu svog ličnog jubileja od 10 godina. Patrijarh Varnava rođen je u Pljevljima 1880. godine od oca Đorđa i majke Krsmane. Pored Petra, kako je bilo svetovno ime patrijarhu Varnavi, roditelji su imali još 4 sina, Danila, Todora, Uroša i Aleksu. Predzadnji sin Petar zamonaši se 1905. godine, dobivši ime Varnava.
Već 1910. godine Varnava biva izabran za episkopa, a 1920. godine postaje mitropolit skopski. Za patrijarha je izabran 12. aprila 1930. godine. Na toj poziciji ostaje do mučeničke smrti 1937. U Srpskoj pravoslavnoj crkvi patrijarh Varnava je izuzetno cijenjen, pa se često kaže Sava pa Varnava. U okviru julskog repertoara i ljubitelje pozorišta u našoj opštini obradovaće gostovanje predstave Miš, legendarnog komediografa Branislava Nušića u režiji adaptacije Ognjen Drenjanin, koji glumi i glavnu ulogu. Ulaznice po cijeni od 1 € mogu se preuzeti u biletarnici javne ustanove Centar za kulturu na dan predstave u terminu od 12 do 20 časova. Pozorišno stvarenje je vodvilja ljudima koji su spremni da zarad zadovoljstva služe svim vrstama spletki i prevara, ne mareći za posljedice. Muž odlazi na poslovni put siguran da njegova supruga odlazi na izlet. I dok su svi uvjereni da njihov plan nema manu, šta se dešava kada stvari krenu po zlu i kada se jedan na izgled savršeni mladi bračni par susretne sa istinom. Režiju i adapciju potpisuje Ognjen Drenjanin, koji glumi glavnu ulogu. Mladi obrenovački glumac završuje Fakultet savremene umjetnosti u Beogradu generacije 2018, ali se više puta oprobao i bio uspješan i kao režiser. Asistent režije Luka Pavlović, scenografija Dušan Žutić, producentkinja Gala Dimović, fotografija Mladen Milinković, a igraju još i mladi glumci Dejana Đinić, Stefan Milivojević, Nemanja Cerovac i Jana Pindović. Ulaznice po cijeni od 1 € mogu se preuzeti na biletarnici javne ustanove Centar za kulturu na dan predstave u terminu od 12 do 20 časova. Na otvaranju nove fudbalske sezone Rudar je odigrao neubjedljivo i izgubio od Jezera rezultatom 3-1. Jedini pogodak za pljavelski tim postigao je Talović u sudijskoj nadoknadi prvog poluvremena pri rezultatu 2-0. Proteklog vikenda krenula je fudbalska sezona za 2022/23. godinu. Rudar je gostovao u Beranama ekipi Jezera i doživio poraz rezultatom 3:1. Loša je pljavajski tim krenuo u utakmicu protiv Plavljana, pa su u 10. minutu već imali gol za ostatka. Nakon prodora po desnoj strani, Ađović je pogodio malu mrežicu u suprotnom uglu protivničkog gola i doveo domaćina u prednost. U 35. minutu nakon neopreznog starta u kaznenom prostoru Rudara dosuđen je penal za Jezero. Najstrožu kaznu rutinski je realizovao Bošnjak i duplirao prednost Plavljana. Uslijedile su dvije izmjene u postavi Rudara koje su donijele bolju igru gostiju u nastavku. Nakon greške štopera Jezera, Talović je iskoristio prostor, lobovao golmana Asanovića i smanjio za ostatak. Igrala se sudijska nadoknada prvog poluvremena. Iako se očekivalo da Rudar napadne agresivnije u drugom dijelu igre, sve nade da Rudar može do pozitivnog rezultata ugasio je Bošnjak svojim drugim, a trećim timskim pogotkom u 61. minutu za konačnih 3:1. Rudar je na ovoj utakmici izašao u sljedećoj startnoj postavi. Muminović, Janić, Nikolić, Šahman, Bakrač, Boričić, Zečević, Peličić, Gašević, Živković i Golubović. Igrali su još Talović, Bulatović, Harada, Kasalica i Ernec. U ostalim utakmicama prvog kola Jedinstvo i Sutjeska podijelili su bodove, bilo je 1:1. Arsenal je poražen od Petrovca rezultatom 0-2, a Mornar od Dečića rezultatom 0:1. Utakmica između Iskre i Budućnosti je odložena. U narednom kolu sljedećeg vikenda Rudar će imati premijeru pred svojim navijačima kada će ugostiti Mornar. Pljevlja su, kao što smo već prenijeli u generalnom plasmanu, bila osma od 31 sportske ekipe sa tromeđe na 57. Mosi Nova Varoš 2022. Sekretarka Sekretarijata za društvene djelatnosti Emina Salihović govorila nam je o učešću naših sportista na 57. Mosi. Evo ovdje ste na finalnoj utakmici Breznice ili Pljevalja i Novog Pazara. Ovdje već osvojena zlatna medalja. Bilo je zlatnih medalja u biciklizmu.
tako je, u biciklizmu čini mi se jedan od najboljih rezultata ikad. Četiri medalje, tri su u pojedinačnom, jedna u ekipnom plasmanu, znači tu smo prezadovoljni uspjehom koji su napravili biciklisti. Međutim, i uspjeh ostalih ekipa nije ništa manje značajan. Kao što ste i rekli, Breznica je u finalu znači osvojila prvo mjesto i znači ukupno plasmanu kada je u pitanju ženski fudbal. Kada je u pitanju ženski sport, uopšte zadovoljni smo i onom što su radile mlade rukometašice koje su bile osvojile četvrto mjesto u malo, znači im je izmaklo medalja. Zatim tu su i sjajne košarkašice koje su u jako teškoj grupi osvojile peto mjesto, ako se ne varam. Tu su i naravno jako je teška bila konkurencija kada je u pitanju mali fudbal i stoni tenis. U malom fudbalu značajno sedmo mjesto od velikog broja ekipa što je nosilo jedan veliki broj bodova. Tu smo jako zadovoljni. Zatim imali smo dobar plasman iz stono tenisera koji su izuzetno teškoj konkurenciji osvojili poprilično dobar plasman. Treba napomenuti streljaštvo po običaju. Imali smo dvije srebrne medalje, zatim Sandra Martić svake godine skoro svoje medalje. Pa od naših streljača smo i očekivali takav uspjeh, znači tu su dvije medalje ovoga puta. Zatim tu imamo i atletičare koji su ovoga puta isto dosta dobri, imamo dvije medalje koje Emira Ćatovića naravno moramo pomenuti, koje je značajan plasman sada osvojio. Tako da je ono što smo možda očekivali u nekim sportovima zaista i bilo tako, a i neki su nas prijatno iznenadili sa dobrim plasmanom. Moram priznati da ovoga puta nismo uspjeli da okupimo ekipu odbojkašica i muškog rukometa da dođu. Da su oni bili na ovom takmičenju, sigurno bi Pljevlja osvojila mnogo bolji generalni plasman. U svakom slučaju zadovoljni ste i sa ponašanjem, što je najvažnije, niko nije iz Pljevalja napravio problem. Nismo imali prigovore na takmičenju, zadovoljni smo, ekipe su se sve zaista dolično ponašale onako kako i pripada Pljevljima. Nešto malo manja ekipa nego na prošlim OS igrama, ali uspjeli smo sa 135 sportista u 15 disciplina da napravimo maksimum od ovih OS igara. Nadamo se sljedeće godine i boljim igrama i boljem plasmanu u nekom boljem vremenu, jer vrijeme korone iza nas koje je malo odlagalo ove OS igre i jednostavno i organizatorima nije bilo lako u cijelom procesu i nama naravno se prilagodimo, tako da mislim da će ove MOS igre ostati u pamćenju po mnogo čemu. Mlada košarkaška reprezentacija Crne Gore ostvarila istorijski plasman. U borbi za treće mjesto košarkaši do 20 godina starosti savladali su Izrael rezultatom 86-77 i tako se okitili bronzanom medaljom. Ova medalja prva je u istoriji crnogorske košarke u konkurenciji do 20 godina. Mlada košarkaška reprezentacija Crne Gore napravila je istorijski uspjeh. Crnoj Gori su sjajni momci donijeli bronzanu medalju na evropskom prvenstvu do 20 godina. Naša selekcija pobjedila je u duelu za treće mjesto Izrael rezultatom 86-77 i tako osvojila istorijsku prvu medalju u konkurenciji do 20 godina. Opet su momci pokazali srce i to posle bolnog poraza od Litvanije odgovorili savršeno, borili se do kraja i osigurali ogroman rezultat za našu košarku. Žugić je bio najefikasniji sa 22 poena, Jovanović i Varajić su ubacili po 11, Grbović i Janđušić po 10, Ivanović i Vučeljić po 8, a Luka Bogavac 6. Veoma bitnu ulogu u pobjedama i osvajanju istorijske bronze imali su Pljevljaci Andrija Grbović i Filip Anđušić. Oni su najzaslužniji uz Žugića za sjajnu igru tima tokom prvenstva. Bilježeni su dvocifren broj poena skoro u svakoj utakmici. Osim u igračkom kadru košarkačke reprezentacije do 20 godina, Pljevlja su imala predstavnike i u stručnom štabu. Rade Petrić obavljao je funkciju pomoćnog trenera u stručnom štabu, dok je tim menadžer bio Borko Brković. Četvorica Pljevljaka dali su značajan doprinos u osvajanju bronzanog odličja i na pravi način podsjetili crnogorsku javnost da Pljevlja imaju košarkaški potencijal. Vrijeme s jutra pretežno sunčano i veoma toplo. Popodnevnim satima u sjevernim predjelima slab do umjeren razvoj oblačnosti. Vjetar slab do umjeren promjenljivog smjera. Jutarnja temperatura od 13 do 26, a najviša dnevna od 31 do 39 stepeni. Za kraj još jednom podsjećamo na vijesti dana.
Zbog požara kvalitet vazduha najlošiji u Podgorici i Nikšiću, u Pljevljima nešto bolja situacija. Pa cijena na berzi, a ne i u prodavnicama, ocijenili Lidija Rmuš iz Privredne komore i analitičar Mirza Mulešković. Značaj zdrave ishrane u funkciji zdravog života naziv je predavanja koje je organizacija slijepih za opštine Pljevlja i Žabljak organizovala za svoje članove. U okviru obilježavanja 85 godina od smrti patrijarha Varnave Rosića održana promocija knjige Konkordatska kriza i smrt patrijarha Varnave, autora Bojana Draškovića. Sjutro veče u javnoj ustanovi Centar za kulturu pozorišna predstava Miš legendarnog komediografa Branislava Nušića. Rudar porazom počeo sezonu. Iz Sekretarijata za društvene djelatnosti zadovoljni rezultatima sportista na 57. Mosi. Sjutra pretežno sunčano i veoma toplo. Hvala na pažnji i prijatno večer.